Svakodnevno oružane akcije albanskih terorističkih grupa pod nazivom Oslobodilačka vojska Kosova, razbojništva i sukobi sa snagama reda u kojima je stradalo više civila, izuzetno su zaoštrili stanje na Kosovu. Konačno su se i zapadne države, posebno Sjedinjene Američke Države, umešale dajući im otvorenu podršku Albancima. Posle neuspjelih pregovora u Rambujeu i Parizu i odbijanja srpske strane da potpiše ultimativne zahteve o povlačenju vojske i policije sa Kosova, februara 1999. usledila je agresija NATO-a koja je trajala od 24. marta do 10. juna 1999. godine. Tokom agresije poginulo između 1200 i 2500 civila, od čega 88 dece, a povređeno je oko 5000 ljudi. Naneta je ogromna materijalna šteta, nezvanično procenjena na 30 milijardi dolara, ali se procene kreću i do 100 milijardi dolara. NATO je na Savez Republike Jugoslavije bacio više od 23.000 bombi i raketa. Tokom bombardovanja pogođeno je 7.643 kuće, oko 300 škola, 53 bolnice i 50 crkava i spomenika. Posle 78 dana neprekidnog bombardovanja, vojska i policija su povučene sa Kosova. Svet bezbednosti organizacije Ujedinjenih nacija osvojio je rezoluciju o Kosovu broj 1244 kojom je garantovan teritorijalni integritet Jugoslavije. Da se ne zaboravi, 5. aprila 1999. godine u Aleksincu je stradalo 17 civila. 12. aprila 1999. godine bombardovan je putnički voz u Grdeličkoj klisori i stradalo je oko 50 putnika. 23. aprila 1999. godine takođe je bombardovana zgrada RTS-a u Beogradu. Stradalo je 16 radnika. 27. aprila 1999. godine u Surdulici poginulo je 17 radnika. 1. maja 1999. godine autobus u selu Lužane. Oko 50 putnika, od čega su 2/3 bila deca. 3. maja 1999. autobus kod Peći i stradalo je 20 putnika. 7. maja 1999. godine u Nišu kineska ambasada u Beogradu. 15 stanovnika, od toga su 3 kineska novinara. 14. maja 1999. u Koriši stradalo je 87 civila, mahom žena, dece i staraca. I 30. maja 1999. most u Varvarinu stradalo je 5 civila.